Dugogodišnja je tradicija da se pravoslavna Nova godina dočekuje i proslavu 13. januara organizuju brojni klubovi, restorani i kafići. Na glavnom Novosadskom trgu ove godine nastupit će Goran Bregović. Na bini će biti i Magnifico sa Srpskim vojnim orkestrom Stanislav Binički, kao i Tamburaški orkestar Zorule. Proslava pravoslavne Nove godine u Beogradu biće održana sutra od 12 do 20 časova na Trgu Bajki, a celodnevni program biće posvećen deci. U anketi koja sledi poslušajte gdje će naši sugrađani dočekati pravoslavnu Novu godinu. Da li vi slavite pravoslavnu Novu godinu? Pa zavisi od džepa. A ove godine hoćete proslaviti? Pa u krugu porodice. Kao i obično porodice. Pa ovo neki restoran sa gospođom. Naravno, obeležavam koji sve i Božić i slavu sve. Gde ćete ove godine za srpsku Novu godinu? Pa to obično i kući u krugu porodice. Porodično, da. Gdje proslavljate ove godine pravoslavnu Novu godinu? Kući s porodicom. Proslavljam. Gdje ćete ove godine? Pa kući, onako čisto porodično, da. Mislim da ćemo ići u Sremsku Mitrovicu kod kuma.